Svakodnevno ste prinuđeni da odlučujete. Naučili ste da birate najboljeg frizera, najpouzdanijeg automehaničara, lekara, poslastičara. Odavno se klonite loših zubara. Ne slušate savete sumnjivih stručnjaka. Veoma je važno da ne zatvarate oči i kada birate školu stranih jezika. Ali, umete li da odaberete dobru školu stranih jezika? Rad dobrih škola potpuno je transparentan. Dobre škole pružaju jasne informacije o ponuđenim kursevima i detaljne opise standardnih nivoa znanja koje polaznik može da dostigne. Odgovorne škole polaznicima daju realna predviđanja o rezultatima završenog kursa. Budite veoma oprezni kada slušate o školama koje obećavaju čudesne rezultate. Njihova propaganda je često zasnovana na potpuno netačnim informacijama. Pouzdana škola propisno je registrovana i pridržava se visokih nivoa profesionalnosti u pogledu celokupne školske administracije. Prati propisane planove i programe rada, poštuje svetske standarde savremenog obrazovnog sistema i metodologije nastave. Da bi učenje bilo efikasno, dobra škola formira male, ali homogene grupe polaznika na osnovu pismene i usmene provere njihovog predznanja. Škola stranog jezika koju vredi pohađati savetuje polaznika i usmerava ga ka najefikasnijem kursu u skladu sa ličnim ambicijama i kapacitetima. Dobra škola stavlja svakog učenika u centar interesovanja, neprekidno prati njegovo napredovanje i čini sve da polaznik po završenom kursu postigne najbolje rezultate. Kvalitetne škole imaju i najbolje rezultate u pripremi polaznika za polaganje međunarodno priznatih ispita. Lošoj školi nije bitan rezultat polaznika, već isključivo brza i laka zarada. Dobra škola ima vrhunski, odlično motivisan nastavni kadar sa iskustvom i dokazanim rezultatima. Pa opet, ozbiljna škola pomno prati rad zaposlenih i redovno posmatra nastavu, obezbeđuje inspekcije koje obavljaju nezavisni eksperti i ulaže u konstantno napredovanje i stručno usavršavanje predavača. U nekvalitetnim školama nema ulaganja u unapređenje nastave, nema kontrole stručnih institucija, profesori rade sa velikim i neujednačenim grupama polaznika. Predavači nevoljno rade u neprofesionalnim uslovima, pa takve škole redovno menjaju kadar i prinuđene su da rade sa nekvalifikovanim nastavnicima. Dobra škola redovno proverava znanje svojih polaznika, kontinuitet njihovog rada i napredovanja, pravovremeno reaguje na ozbiljne sugestije i primedbe, pomno prati i beleži prisustvo polaznika, prezentuje njihovu evaluaciju i izdaje sertifikate isključivo na osnovu rezultata i položenih ispita. Diplome loših škola koje su dobijene isključivo plaćanjem školarine, a ne radom i stečenim znanjem, nemaju nikakvu vrednost. Škola koju ćete izabrati celokupnu svoju ponudu mora da prilagodi međunarodnim standardima kako bi redovno procenjivala svoj rad i rezultate i garantovala najviši kvalitet nastave. S ciljem da promoviše i garantuje kvalitet u savremenim školama jezika, 1991. godine osnovana je Evropska asocijacija za kvalitet jezičkih usluga EQUALS. EQUALS kontinuirano kontroliše škole članice, čime sprečava pad kvaliteta rada. Odabirom škole koja se nalazi pod nadzorom EQUALS-a, polaznicima se garantuju dobro osmišljen i jasno definisan nastavni plan i program, izbalansirani i raznovrsni kursevi uz primjenu savremenih metoda u efikasnoj, dobro planiranoj i zabavnoj nastavi, znanja zasnovana na principima zajedničkog jezičkog evropskog okvira, kvalifikovani, dobro obučeni i redovno edukovani nastavnici koji koriste bogat i raznovrstan nastavni materijal u svom radu. Ove principe koje propisuje Evropska asocijacija za kvalitet jezičkih usluga poštuju sve škole članice JALS-a, Udruženja škola stranih jezika Srbije, koje je od 2002. godine pridruženi član EQUALS-a. Umete li da odaberete dobru školu stranih jezika? Naravno!